Izražena je zabrinutost zbog prodaje državnog kapitala u rudnicima željezne rude Ljubija direktnim odabirom kupca. Također zatraženo je da se iz prodaje izuzmu nekretnine koje nemaju veze sa eksploatacijom rude, rekao je gradonačelnik Milenko Đaković. Skupština grada Prijedor traži od Narodne skupštine Republike Srpske da da jasne garancije da će se nastaviti postupak eksploatacije rudnog bogatstva u eksploatisanim poljima na teritoriji grada Prijedor, da će se održati isti broj zaposlenih kao što je sada u privrednom društvu ArcelorMittal Prijedor d.o.o. Prijedor, kao i da će se zaposliti dovoljan broj novih radnika neophodnih za obavljanje djelatnosti privrednog društva koje je kupac dijela kapitala akcionarskog društva Rudnici željezne rude Ljubija a.d. Prijedor. Usvojen je zaključak kojim se traži da Narodna skupština da garancije da će se nastaviti s daljnjim istraživanjem potencijalnih rudišta. Drago Tadić, zamjenik gradonačelnika Prijedora, izrazio je nadu da će danas usvojeni zaključci naići na razumijevanje institucija nadležnih za privatizaciju rudnika željezne rude Ljubija. On je naglasio da prodajom nije ugroženo poslovanje ArcelorMittala, niti se išta mijenja u tom preduzeću. Naš cilj SNSD-a i u Prijedoru i na nivou Republike Srpske ne samo da radi ovi 800 ljudi u Mitalu, nego je naš cilj da u budućnosti se pokrene rudnici i na Kopama, Ljubiji i Tomašci i da se na taj način umjesto 800 zaposli 1300. Dakle, nisu tačne priče da je naša želja SNSD-a da se ugroze radna mjesta. Odbornicima se obratio i Mladen Jeleča, generalni direktor kompanije ArcelorMittal Prijedor, koji je izrazio sumnju u kompetencije Israel Investment Grupe da pokrene eksploataciju u Ljubiji i Tomašici. On je postavio i pitanje šta će biti sa preduzećima koja svoje poslovanje vežu uz ArcelorMittal. Istakao sam zaista manjkavost ove odluke koja u sebi ne uvažava određene aspekte koji sagledavaju da li će odluka vlade ili potencijalna odluka skupštine biti u toj situaciji da donese dobrobit gradu, da li će moći ti potencijalni investitori da uključe se aktivno, da napravi jedan dobar projekt, da aktiviraju se ono i naravno da li će se moći ostvariti saradnja s ArcelorMittalom, svjesni da postoje i određene ugovorne obaveze, ugovorni odnosi. Zasjedanju je prisustvovao i narodni poslanik Duško Ivić, koji je naglasio da nije važno da li će nešto proći ili neće u Narodnoj skupštini, već da je na prvom mjestu poslovanje rudnika Ljubija. Pa ovdje nije bitno da li će nešto proći ili neće proći, već je bitno da rudnik Ljubija profunkcioniše, da počne da radi i da se zaposli određen broj novih radnika. Ivić je dodao da će se poslanici Demokratskog narodnog saveza voditi zaključcima koje su danas usvojili odbornici u Prijedorskom parlamentu, jer oni najbolje poznaju interese građana koje zastupaju.